u nastavku naših priča donosimo vam i dio atmosfere sa sinoćnje gazda pre-holiday partija. U prazničnom raspoloženju uživali su svi gosti u odličnoj atmosferi. Uživajte i vi. Crvenim tepihom prošetala su imena iz glumačkog, sportskog, političkog, diplomatskog, muzičkog i svijeta modelinga, kao i brojni poslovni partneri. Tako su na zabavu stigli Tom Rudin Radončić, osnivač Avaze i magazina Azra, Erik Nelson, ambasador Sjedinjenih Američkih Država sa partnerom Filipom Fetunijem, bosansko-hercegovački muzičke legende Halid Bešlić i Željko Bebek, kao i mnoga druga poznata imena Sladena Mandić, Hana Hadžiafegić, Nemo Haljevac, Mahir Nevalić i naravno ekipa televizije Alfa. Direktor Avaz Roto Presa istakao je da je do sada prodato oko 25 milijuna primjeraka lista Azra. Pa osjećamo se jako ponosno što smo uspjeli ovako da skupimo, kao što ste rekli, veliki broj ljudi iz Bosne i Hercegovine i regije i raznih profila. Tako da jako smo sretni i drago nam je što su se mnogi odazvali i hvala im mnogo što su došli. Pa Avaz kao grupacija nedavno je proslavila 30 godina od postojanja, a magazin Azra je u septembru dočekao svoj jubilej i proslavili smo 25 godina. Tako da i malim povodom i zbog te naše godišnjice, a i malo smo da se malo zabavimo kao pri holiday party i zbog toga smo se ovo uključili. Zahvalni gosti izrazili su javno svoje zadovoljstvo te su na svojim društvenim mrežama dijelili fotografije i video zapisi sa ovog prazničnog događaja. Atmosfera u hotelu Radon Plaza u Sarajevu je došla do usijanja. U predprazničnom raspoloženju Azra i njeni prijatelji uz pjesme i ples proslavili su dugogodišnju uspješnu saradnju i odlično poslovanje najčitanijeg magazina za žene i porodicu.